Idemo. Vi nama moraš ti svoj šlajbuk odriješiti. Pa vi ste moji. Eto i zdrav i živ bio. Amin, Jara bi uvijek imala uvijek. Gdje košulja jebe? On će došti od mene. Osti, to je od majke. Ja, Bogam, jo. Eto, sad će mi držati. Mrno! Evo srednji, evo! A ja, malo sam podigao. Gdje ga boš primila, boš slikala se. Aha. I to je to, da rešimo ga, kjom boš ono zajedno s mamom. Ajde, da ne plaću. Hodi. A ja mislila da ne ide. Vidi nešto se napravi. Pa vidi za prkanje opet. Kaže neće. Nisam. Ej, prvo vodu ne proste. Desna nalije. A dobro, ali ona, i nek uzme Musaf, nek uzme sad će se ulijete ko pravi. Ne mora unijeti. Dobro se Kaki pametan, razbij voda. Znaš, ko će biti žito u kući. Alvira, prinesi je sad tamo sada. Samo, mate učite, možete se izigrava. Mlada.
Ej! Popunio sam. Halo! Gdje god uđeš nećeš pogriješiti. Vas 21. Asmira, čekaj. Ja, ma dok ne prije hoće. Vjerujem ovo malo izgleda. Tek je kasnije. Kad budeš Draga mlada, hoće tetke da te daruju. Pađe mi ljepše. Evo snaga da budeš zdrava i da slušaš nešto drugo. Poštuje se. Da se slušam. Bez Boga. Hvala. Hvala. Ovo su tetke. Ja. Ovo su neke. Ona hoće ovdje, neće nikud dalje. Heli! I sretni. Čestiti ne morate. Ako čestiti, Zašto? Moram. Polako. Dobro. što? Te oče, djeto. Da budete pametni, da se slušate, da se pitate. Kud god idete zajedno hoda. Ja to nisam znaju to ni bez nas. Ja samo 2 riječi, znaju to ni bez nas. Ono što najbolje žoni. Kaj budu samo dragi živi. Ništa više, čestite. Sino, prijatelj. Idemo na dragi. Ajde sad mi moram nikod malo se ovdje odmoriti. Ja nekoj malo vrata. A draga mama, možete reći da jesam? Hvala. Jesam bolja mi ovo. Ajde, Malo sam istala nikad. Sad to nju dok je Te ovdje malo sjeda. Samo reći da se boli. A boli? Pa ko je sa njim u kontaktu? Lijevo. Ja, ali kažem, naprijed idemo sa njim. Da se vadiš malo. Nema nije kad. Nema nije kad. Gdje se znaju, kako si? Salam, dobro. Bože moj drug, šta ti? Da ti ovo. Zastruka bude gledao počanjom broda. Može. A ja ću te ružiti. Sjedite ako možete tu. Možemo. A vi ste govorili o visini metra. Jeste rekli samo? Jesmo. Jeste. Visini hađa. Dobro. Puta na hač. Koji ste svjedoci? 2 muškarca ili 1 muškarac gdje žene? 2 muškarca. Ti si? Maj. Ješ ti u srodstvu sa... Samo. Ja, šta ti je on? Rođak. A ovo je tvoj. Ne daš. الرحمن الرحيم
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم. الفاتحة. Tvoje ime je Skulić. Skulić, evo vidim. Skulić. Vidim da je to ime napisano. Hrnića Asmira. Hrnić. Asmira. Asmira. Dobro. Dobro. Euz billahi mina šeitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu dželešanuhu, neka je salavat i selam na poslanika Muhammeda alejhi selama. Poštovana braćo, cijenjene sestre, okupili smo se ovdje da bismo obavili vjenčanje između Skulić Elvira i Hrnića Asmire i da bismo bili svjedoci ovom lijepom i Bogu ugodnom trenutku. Brak je ženidbeni ugovor zaključen između muškarca i žene s kojim stiču zakonsko pravo da žive u intimnom odnosu. Brak je najbolji čuvar morala, zdravlja, porodice i društva. Muhammed alejhi selam je smatrao da je nedopustivo jednom čovjeku, muslimanu, da bježi sa pozornice života, već je preporučivao svima nama da se uhvatimo u koštac sa svim problemima koje život nosi i da uvijek trebamo ispunjavati sve svoje društvene, ali i porodične obaveze. Muhammed alejhi selam je rekao, ko se oženi, taj je sačuvao 2/3 svoje vjere. Oženiti se znači mnogo raditi, a rad je dio ibadeta, odnosno dobrih dijela. Pri sklapanju šerijatskog braka moguće su određene smetnje kako supružnici ne bi mogli stupiti u brak. Te smetnje mogu biti sljedeće 3 vrste. Krvno srodstvo, tog srodstva nema. Znači srodstvo po mlijeku, nema i tog srodstva. I srodstvo po tazbinstvu. Znači tih smetnji nema. To smo utvrdili. Sada ćemo objasniti instituciju mehra ili vjenčanog dara muškarca prema ženi. Mehr je jedan od uvjeta za sklapanje šerijatskog braka. Mehr je arapska riječ i upotrebljava se isključivo u islamskom pravu u značenju materijalne obaveze muža prema ženi u raznim oblicima i stanovito doba kao neka vrsta dara za njezino stupanje u brak i materijalne obezbijeđenosti u slučaju smrti muža ili njegovog jednostavnog raskida bračne zajednice. Islamski propisi u pogledu raspolaganja mehra su jasni. Jedini vlasnik mehra je žena. Ona ga može pokloniti svojim roditeljima, dati ga mužu ili zadržati ga za sebe i s njim raspolagati po svojoj volji. Visina mehra se određuje prema materijalnoj situaciji muža, znači dogovor između supružnika. Isplaćivanje cijele ugovorene sume mehra vrši se uvijek u slučaju kada dođe do razvoda braka krivicom muža. Nakon što je došlo do bračnog osamljivanja sa ženom u pravno valjanom braku ili nakon smrti muža. Muž neće plaćati mehr u svim slučajima kada je žena isključivi krivac za razvod braka i kada svojim postupcima dovede do utrnuća bračne veze. Pošto su svi uslovi za sklapanje šerijatskog braka ispunjeni i svjedoci su tu da bi mogli posvjedočiti, ja ću krenuti na sami čin sklapanja braka. Da li ti, Skulić Elvire, u ime Allaha dželešanu bez ičije prisile uzimaš za svoju suprugu Hrnića Asmiru? Da. Da li ti, Hrnić Asmira, u ime Allaha dželešanu bez ičije prisile i uz ugovoreni mehr sklapaš brak sa Skulić Elvirom? Da. Ja vas u ime Allaha dželešanu proglašavam za muža i ženu. Da mu Allah dželešanu podari sve najbolje. Amin. Sada ću vam pročitati prava i dužnosti muža i žene u braku. Na osnovu Kur'ana i sunneta poslanika Muhammeda alejhi selama, stupanje u brak, supružnici stiču određena prava i dužnosti. Prava muža. Muž po islamskim propisima ima pravo da na lijep i primjeran način upozori ženu. Ako bez razloga i šerijatskog opravdanja zanemaruje islamske dužnosti kao što su namaz, post i sl. Ako ne vrši svoje dužnosti koje je kao supruga i majka dužna izvršavati. Ako zanemaruje ličnu higijenu i ako tomu ne polaže dovoljno pažnje. Ako se ne oblači lijepo i pristojno po normama islamskih propisa, ako mu vrijeđa ili ponižava roditelje, rodbinu i prijatelje. Prava žene. Žena po islamskim propisima u braku ima pravo da samostalno raspolaže sa svojom imovinom ako je ima. Da sedmično jednom posjeti svoje roditelje ako žive u istom mjestu, a po potrebi više puta ako se s mužem drugačije ne dogovori. Da godišnje najmanje jedan put posjeti bližu rodbinu kao što su braća, sestre, amidže, tetke itd. Da se usavršava u nauci, naročito u porukama islama. Da obavi hadž ukoliko je dužna. Da odbije poslušnost muža ako od nje zahtjeva da radi ono što je u suprotnosti sa šerijatskim propisima. Dužnosti muža.
Po šerijskim propisima muž je u braku dužan da unaprijed preda svojoj ženi ugovoreni vjenčani dar. To je jedna druga vrsta mehra ako je bilo prsten ili bilo šta, neki poklon, tako dalje. Da vodi brigu o materijalnim potrebama žene i domaćinstva, da se lijepo i uljudno odnosi prema svojoj ženi jer je to jedan od uslova za sretan i harmoničan brak. Da čuva i poštuje autoritet žene, da učestvuje u pravilnom odgoju djece. Dužnost ženi. Žena je u braku po šerijatskim propisima dužna da čuva čast i dostojanstvo svoga muža, da izvršava obaveze prema mužu koje je kao supruga dužna izvršavati, da čuva kuću i imetak svoga muža i da ga ne rasipa, da savjesno obavlja poslove koje ima kao žena i majka, da čuva, njeguje i učestvuje u odgoju djece. Zajedničke dužnosti. Muž i žena po islamskim propisima imaju zajedničke dužnosti. Da od prvih bračnih dana njeguju međusobnu ljubav, poštovanje i razumijevanje. Da svojoj djeci dadnu lijepa islamska imena. Da učestvuju u odgajanju i obrazovanju djece. Da vode računa o svojim bračnim obavezama. Da tokom čitavog bračnog života čuvaju i njeguju svoju bračnu intimu i toplinu. Da zajednički prema mogućnosti učestvuju u kućenju i materijalnom zbrinjavanju domaćinstva. Mislim da ste razumjeli ova prava i dužnosti muža i žene u braku i da ćete se ako Bog da pridržavati. I mislim da je koristilo i drugima koji su već u braku da se malo podsjeti na to. Čestitam. Sad ćete mi donijeti poslije dovijeka, pručimo dobro, donesite mi lične karte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hvala Allah koji je duže spalio smijenima i koji je dozvolio braka, zabranio blud. Neka je blagoslov i mir našem poslaniku Muhammedu, tvome vjerovjesniku koji je objasnio ono što je dozvoljeno i dopušteno. Neka je blagoslov i mir njegove porodici i drugovima obdarenim ispravnošću i spasom. Uzvišeni Allah kaže, udavajte neudate i ženite neoženjeni i čestite robove i robinje svoje ako su siromašni. Allah će im iz obilja svoga dati. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. Vjerovjesnik alejhi selam je rekao, brak spada u moju tradiciju, sunnet, pa ko ne postupa po mojoj tradiciji nije moj. U ime Allaha i u skladu sa tradicijom Allahovog poslanika Muhammeda, Allah ovo vjenčanje učini sretnim i blagoslovnim i učini da među ovo dvoje vlada prisnost, ljubav i stabilnost, a ne učini da među njima vlada odbojnost, iskušenje i razdor. Allah učini da među ovo dvoje bude takva privlačnost i veza kako se učinio između Adema i Have, između Muhammeda alejhi selam i velike Hatidže radijallahu anha, između Ali radijallahu anhu i Fatime svijetog lica radijallahu anha. Allahu daj im dobru djecu, dug život i obilnu opskrbu. Gospodaru naš, podari nam bračnim drugome našim i djeci našoj radost i učini da budemo vođe bogobojaznima. Gospodaru naš, daj nam dobro i na ovom i na onom svijetu i sačuva nas patnje u džehennemskoj vatri. Gospodaru, učini da ja i moje potomstvo obavljamo namaz. Gospodaru, uslišaj moju dovu. Gospodaru naš, oprosti meni i mojim roditeljima i vjernicima na dan polaganja računa. Neka je čist tvoj uzvišeni gospodar od onoga što mu pripisuju oni koji griješe i ne znaju. Neka je mir njegovim poslanicima i hvala Allahu gospodaru svjetova. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Još samo jedna napomena, znači čovjek, kod nas je to običaj, ovdje kada se oženi, on ima tu privilegiju, ja bih rekla da je to privilegija pomagati svoju zajednicu, znači plaćati članarinu islamskoj zajednici kod našeg blagajnika. Još nešto da napomenem, znači to nije sramota nikakva, poslije bračnog odnosa muškarac i žena su dužni da se kupaju. Znači poslije intimnog odnosa. To nije sramota jer kaže zemlja drhti ispod onog čovjeka koji je džunup, odnosno prljav. I to se smatra nečistoćom, znači kada čovjek i žena obave odnos, znači moraju se kupati, znači isprati usta i nos i cijelo tijelo da nigdje suho ne ostane. Znači to je toliko, ja vam ponovo čestitam, Allah želešanu podari sve najbolje. Amin. Sad dobro.
Da vam bude sladak život. Slobodno mu punu kaškicu. Tako. I rođak pomigos kad je najžešće.